Broj hospitalizovanih COVID pacijenata koji su tokom ove sedmice lečeni na odeljenjima Opšte bolnice Pirot kretao se oko 85 na dnevnom nivou. Situacija u prijemu i otpustu pacijenata je stabilna, opremljenost aparatima i lekovima dobra, uz povremene nestašice nekih medikamenata koje se prevazilaze, izjavio je za medije dr. Goran Petrović, direktor bolnice. Što se tiče težih slučajeva, do sada ih je najviše na ovom odeljenju bilo 8, dok su ostali pacijenti uglavnom sa srednje teškom kliničkom slikom na kiseoničkoj potpori, dodao je dr. Petrović. Naše osoblje je normalno na liniji fronta, na prvoj liniji u crvenoj zoni. 44 zdravstvena radnika trenutno imamo pozitivna i 10 nemedicinska radnika. Imamo i radnike koji su još uvek na produženom bolovanju zbog zdravstvenog stanja. Nadamo se da je sada krajem meseca od strane izabranih lekara neki biti vraćeni na svoje redovne radne obaveze. Što se tiče opreme, opremu smo dobijali i pre ulaska u COVID i sada sa ulaskom u COVID, tako da trenutno imamo 13 mašina koje mogu da pruže potporu. Na svakodnevnom smo dogovoru i u svakodnevnoj vezi sa filijalom i sa direkcijom koja treba da nam obezbedi lekove i sanitetski potrošni materijal. Postoje periodični na dnevnom nivou nestašice pojedinih lekova, pre svega niskomolekularnih lekova, heparina, fraksiparina i takvih sličnih grupe lekova. Zbog dobavljača, to je centralizowana javna nabavka, nešto na što Opšta bolnica ne može da utiče, ali imamo ugovoren dovoljan broj, očekujemo da će se isporuke urediti i da će biti ažurne svakodnevno kako pacijenti ne bi trpeli. Organizacija rada u COVID bolnici podrazumeva podeljenost na dve zone, crvenu i zelenu. U takozvanim zonama rade timovi lekara i medicinskog osoblja. Odnosno, na osnovu priliva pacijenata aktivira se broj timova. Trenutno imamo 6 COVID jedinica, od toga 5 na četvrtom spratu i jednu na trećem spratu. Svaku COVID jedinicu pokrivaju po 2 lekara i po 8 sestara. Na taj način ljudi, zdravstveni radnici rade u smenama 12 sati dnevno, 12 noćno, 2 dana odmora. U slučaju smanjenog broja pacijenata, radnici se smanjuju i idu na odmor, a radnici koji nisu još ušli u crvenu zonu po potrebi bit će uključivani jer je raspored napravljen za 150 plus 50 kreveta u Opštoj bolnici Pirot koliko je nama Ministarstvo zdravlja opredelilo. U Opštoj bolnici Pirot trenutno se leči 83 COVID pacijenata, 57 iz Pirota, 8 iz Dimitrovgrada, 8 iz Babušnice i 10 iz Bele Palanke. S obzirom da je intenzitet prenošenja virusa u populaciji još uvek visok, iz ove zdravstvene ustanove pozivaju građane na odgovorno poštovanje svih propisanih mera.